الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo, braćo moja draga, u prošlim našim druženjima govorili o džehennemu i zatim smo se dotakli govora o džennetu. I otprilike danas ćemo to zaključiti, pa ćemo inša Allahu ta'ala našem idućem druženju početi sa novom tematikom. Sjećate se, prošli puta smo rekli, spomenut ćemo malo da se vratimo, govor Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam u hadisu koji bilježi ima muslimu sume sahihu od Anasa radijallahu anhu, koji je rekao: Huffati l'jennetu bil mekari wa huffati l'naru bil shahevat. U rivajetu: Huđibet l'jennetu bil mekari wa huđibet l'naru bil shahevat. Kaže imamo Nevevi, ovako ćemo prevesti, kaže: džennet je prekriven ili opkoljen je sa teškoćama i tegobama. A džennet je prekriven i okružen sa strastima i pohotama. Džehennem ili vatra. Sa strastima i pohotama. U rivajetu: Huđibetil džennetu bil mekari, kaže: džennet je skriven, pokriven ili zagrnut sa teškoćama i tegobama. Wa huđibeti narubi ešehevat, i vatra ili džehennem je šta? Pokriven i prekriven sa pohotama i strastima. Kaže imamo Nevevi u komentaru ovog haditha, u komentaru muslimovog sahiha: fa iza hekket الحجابu vosole ili mahđub. Kaže, pa ako se probije prekrivač, onda se dolazi do onoga što je iza prekrivača. Odnosno, ako se budu radila djela koja vode džennetu, sigurno ćeš u njega doći. A budeš li radio djela koja vode u vatru, pošto ih jedan puta prerežeš i uđeš, gotovo je. Putevi te vode ka njemu. Kažu islamski učenjaci, put do dženeta je težak. Prekrivaš njegov je šta? Teško otvoriti. Koga otvori, spašen je. Put ka džehennemu je prekriven strastima i slastima i uživanjima. I začas se šta? Otvori. Kad se otvori, teško se vratiti nazad. Sjećate se isto također smo naveli hadis koji bilježimo u Buhari u svome sahihu, gdje kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam: la yadkhulu al-jannata illa nafsun mu'mina muslima. Neće, kaže, ući u džennet osim muslimanska duša. Pa smo rekli da muslimanska duša znači šta? Predata duša Allahu subhanahu wa ta'ala u pokornosti njemu. U rivajetu kod mima muslima: la yadkhulu al-jannata illa mu'minun. Neće, kaže, ući u džennet osim ko? Vjernik. Čestiti vjernik. U rivajetu opet kod imama muslima: la yadkhulu al-jannata illa mu'minun. Neće, kaže, ući u džennet osim šta? Vjernici. Kad aflaha man zakkaha. Uspio je onaj koji svoju dušu šta? Očisti od kufra, od širka, bidata i novotarije. Kad hobe men desa, i propao je onaj koji svoju dušu bude sa tim stvarima što uprljao. Kad efleha men te zeka, va zeka resme rabbihi. I kaže, uspio je i pobjedio je onaj koji se očisti od kufra, širka, bidata i svakoga zla. Va zeka resme rabbihi, fa salla, i spomene ime svoga gospodara i namaz obavi. Ne mreš bez namaza maknuti. Ne mreš bez namaza, šta? Maknu. La yadkhulu al-jannata
dženneta illa nefsun muslime, neće, kaže, ući u džennet osim pokorna duša Allahu subhanahu wa ta'ala. Pokorna duša. Kako pokorna? Dole ajet kaže, između ostalo, kad efleha men zekaha, uspio je, pobjedio je, uće u džennet onaj koji je, kaže, očisti. Koga očisti? Dušu. Od čega da je očisti? Od čega? Od grijeha. Od kufra. Od širka. Pa sve što je manje od toga. Bidat, zunu, maasi. Grijesi i nepokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. I propast će onaj koji je bude uprljao. Čime? Grijesima. Braćo me dragi, Ibn Qayyim al-Džauzi kada govori o ovoj tematici, među ostaloga kaže, neće neđaset ući u džennet. Duša koja je prljava, neđis, prljavština, neće, kaže, ući u džennet. Neshvatljivo je da u džennetu, braćo, ima džeriza. Ha? Ili izmetanja, uzubillah. Mora se zamisliti hađija. Ne može. Pa kako da uđe u džennet duša koja je prljava? Od grijeha. Kako, braćo, moja draga? Neće ući u džennet osim vjernička, muslimanska, predana Allahu dželešanu duša. Ne smije biti prljava. Ha? Čišćenje na dunjaluku se za vjernike. Čišćenje na dunjaluku kroz bolesti, tegobe, gubljenje metaka, života i ostaloga. Tuga i žalost. Trnka te ubode. Čišćenje. Ne smiješ ući u džennet prljav. Jer nije džennet stvoren za prljave duše. Ne smije biti na njemu šta? Ništa od prljavštine na duše. Ako te ne očisti bolest, tuga, gubljenje metka, neimaština, glad, strah. Imaju šta? Bolesti. Ne očistite bolesti, smrtne muke. Ne očistite smrtne muke. Stisak kabura. Oko stiska kabura rasprava kod islamskih učenjaka. Sjećate se kad smo govorili o hadithu o stisku Mu'adh ibn Džebela. I kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem da bi, ako bi iko bio spašen stiska. Ej, Sa'd ibn Mu'adh. Ako bi iko bio spašen stiska kaburskog, bio bi, kaže, spašen ko? Sa'd ibn Mu'adh. Subhanallah al-azim, vjerujte da Hafiz Zahabi u Si'ru A'lami Nubala raspravu o ovoj vodi. Jedni kažu da je ovo kaburski azab ili kabursko kažnjavanje. Kako da se insan kažnjava u kaburu kad šehid je sačuvan kažnjavanje u kaburu? Kad ako onaj bude stan učio suretul mulk noću i ustraju tome, bit će sačuvan kaburskog azaba. Kako smo o tome komentarili se taj hadis, ako se sjeća. Kako sad usporediti ovo? Kaže i Hafiz Zahabi, stisak kaburski jeste poput smrti. Mora je okusiti svako. Stisak kaburski jeste, kaže, poput stiska smrt, onaj, poput smrti. Mora je šta? Svako okusiti. I vjernik, i nevjernik, i predat, i griješnik. Svaki mora okusiti smrt. Neki teže, neki lakše. Stiska kabura, kaže, među ostalo također, tako biva. Proživljenje, braćo moja draga, šta mislite? Je li lako ili teško? Ha? Teško. Dan kada će djecu da učini šta? Šiba, bijelom. Bijelom sjedom. Toga dana će djeca da osjede. Što je nezamislivo. Toliko će taj dan proživljenja biti težak. Pa šta mislite kada bude proživljenje, da li će to za duše, za tijela biti lako? Ili bolno i teško? Prizor? Teško. A svako kroz ovo mora da prođe svako. Nema sumnje, braćo moja draga, da je ovo veoma opasna stvar. Ako bi iko, kaže, bio sačuvan kaburskog azaba, bio bi to Sa'd ibn Mu'adh. Dobro, jedni kažu, ne, stisak kaburski jeste šta? Kaburski azab. I ovo je, kaže, ako je bilo, bilo je šta? Pa je dorogirano. Jer je bitka oko Medine, bitka azab, bila je šta? Treće ili četvrte godine po Hidžri. Druge godine, treće godine je bila bitka oko Medine. I tad je, znači, šta ranjen Sa'd ibn Mu'adh, tad je preselio. Nakon toga su došli ajati po pitanju, govori Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem po pitanju sure Mulk i govori o vrijednostima šehida i šta dobijaju šehidi i tako dalje.
Braćo, između ostaloga, kad smo već kod ove tematike, kada govorimo o Kamilu Dževzi, znači između ostalog kaže, neće ući u džennet srce koje šta? Ima na sebi prljavštinu, odnosno grijeha. Vi znate da nam je došao hadith Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, gdje kaže Allahov poslanik hadith, bilježi imamo Tirmizi, bilježi imamo Ahmed. Imamo Tirmizi, za njega kaže Hasan Sahih, Šejh Albani gocinu sa Hasanom, a kaže Šu'ba Naut na opaska imam imama Ahmeda na drugom musnedu, kaže šta? Isnaduhu qawi. Kaže lanac mi, kaže šta? Jak. Gdje kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada kaže čovjek počini grijeh, na njegovom se srcu kaže po nađe ili šta? Crna tačka. Crna tačka. A ako se kaže pokaje, postaje bijelo, čisto. Ako ustraje, postane potpuno tamno. Zatim je proučio kella bel rane ala kulubima kanu jaksibu. Kaže, to je ono što je poklilo njihova srca zbog postupaka njihovi ruku u griješenju. Pokli su grijesi njihova srca. Grijesi čega? Grijesi prema Allahu, grijesi prema komši, grijesi prema ženi, grijesi prema svakome. Nabere se, nabere se, nabere se, teube nema i onda šta dođe? Srce postane potpuno, potpuno crno. Šta je to? Grijesi je dnob, takvo srce ne može ući u džennet. Dok se ne bude šta? Očistilo. Čišćenje tog srca prolazi proživljenje, zatim suđenje, zatim džehennemska vatra. Ako ga džehennemska vatra ne očisti pa ne uđe u džennet, gotovo je za uvijek će biti u džehennemu. Ali ovo je samo za koga? Za vjernike koji su umrli na tevhidu. Kaže Ibn Qayyim al-Dževzi, dvije vrsti bolesti, kad smo već kod srca imaju, postoji za srce. Dvije vrste. Jedna vrsta bolesti, kaže, jeste koja ne boli, ali se teško liječi. Teško se liječi. I vodi ka vatri. Druga vrsta je, kaže, jeste bolna, odnosno bolesti srca. Koje boli i one se, kaže, liječe lijekovima i liječe se narodnom takozvanom medicinom i sličnom tomu. Ejna. Braćo, kako može biti opasno stanje duše ili srca po pitanju griješenja? Sam Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je Allahu azza ve jalla dovio, kako navodi imam Muslim u svome sahihu, i ova rivajet je kod imama Ahmeda sa drugom verzijom, gdje kaže između ostaloga da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao dobiti Allahumma ati nafsi ati nefsi taqvaha, wa zekihu enta khayru men zekaha. Kaže, Allah moj, podaj mojoj duši strah od tebe. Da izvršavam što mi naređuješ i ostavljam što mi zabranjuješ. Pogledajte dovi. Ati nefsi zekaha, ati nefsi taqvaha. Daj mojoj duši šta takvu. Poslani, pečat poslanicima. A mi danas kontam nismo, bro. Mi smo oni koji se boje Allaha azza wa jalla. Nema nikog boljeg od nas na tome. وَزَكِّيهَ وَأَنْتَ خَيْرُ مَنْ زَكَّاهَا, i kaže, očisti je od poruka, griješenja, nepokornosti. Očisti je. وَأَنْتَ خَيْرُ مَنْ زَكَّاهَا, i ti su ona koji to možeš najbolje učiniti. U rivajetu koji kod mama Ahmeda, kaže Aisha radijallahu anha, kaže, tražila sam ga noću, izgubio se, nema ga. Pa sam, kaže, rukom našla da je na sejdi. Na sejdi. I čula sam ga kako, kaže, govori, Rabbi, a'ti nefsi taqwaha. Wa zakkiha wa anta khayru man zakkaha. Kaže, tražila sam ga, našla sam ga, šta? Rukom opipala da je na sejdi. I čula sam ga, kaže, kako tu na sejdi govori. Gospodaru moj, podaj mojoj duši strah od tebe da izvršam što naređuješ i ostane što zabranjuješ. I očisti moju dušu od svakoga grijeha, poriva, širka, kufra i svega. Ente veli juha o mevlaha, i ti si njezin štićenik i zaštitnik. A mi danas, subhanallah il adim, ne znamo da treba na sežda da se dovi. Ne znamo za to. Da insan, ako može što duže da bude na sežda, neka bude na seždi. U rivajetu koji je kod imama Muslima i ostalih, imama Tirmizija, ako se ne varam,
kod imama Muslima, došao je, došao je jedan od ashaba koji bio tad dječak, Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallame i dao mu vodu za abdest i da izvrši prirodnu potrebu. Nakon toga kaže mu poslanik sallallahu alaihi wasallame, sel, pita šta hoćeš, traži šta hoćeš. Pa kaže on njemu, hoću tvoje, kaže, budem uz tebe u džennetu. Ovome su islamski učenjaci, braću, napisali nekoliko stranica. Pronicljivost moga momka, dječaka. Hoću tvoju, kaže, šta? Blisko da budem s tobom u džennetu. Kaže mu, aj gajre velik, ili nešto, kaže, drugo hoćeš. Kaže, ne, hoću to, ili nešto drugo, kaže, hoću to. Kaže, potpomozi sebe sa čestim činjenje seždi. Sa čestim seždama. Hoćeš to? Budi stalno na seždi. A? Hoćeš to? Neka ti bude tvoje čelo stalno šta? Na seždi. U propisanim seždama. Danas smo baš sa bratom razgovarali o tome. Propisanim seždama, da o tome sad ne govorim. Braćo moja draga, Allah subhanahu wa ta'ala, kada govori o onima koji će ući u džehennem, između ostaloga kaže da je stvorio džehennem za ljude kathiren, lekad zara'na džehenneme, li džehenneme kathiren minal džini wal insi. Kaže, džehennem smo, kaže, stvorili za mnoge od džinova i ljudi. Lekad zara'na li džehenneme kathiren minal džini wal insi. Za džehennem smo stvorili mnoge džine i ljude. Mnoge džine i ljude. Kakvi su to džini i ljudi? Kaže, između ostalo, lehum kulubun la jefkahune biha. Imaju, kaže, srca, ali sa njima ne razmišljaju. Fiqh jeste razum. Imaju srca, ali sa njima šta? Ne razmišljaju, ome ćemo svratno kasnije. Lehum ajunun la jubsirune biha. Imaju, kaže, oči, ali sa njima šta? Ne vide. Lehum adhanu la jesma'une biha. Imaju, kaže, uši, ali njima šta? Ne čuju. Zatim kaže uzdeše ulaike kel e'nami kel en'am kel en'am ulaike kel en'am bel hum adal ulaike hum gafilun. Kaže ti su oni koji su poput stoke. Poput stoke. Ili kaže gori od stoke. Bel hum adal. Naprotiv kaže oni su gori od stoke. Ulaike hum gafilun. I kaže to su oni koji su potpuno šta? Nemari. Kaže uzvišeni tamo, lehum kulub, la jefkahu nebiha. Imaju, kaže, srca, ali sa njima šta? Razmišljaju. Ne kontaju, ne shvataju. Razum, braćo moja draga, nije u mozgu. Nego je razum gdje? U srcu. Oboli srce, kada oboli srce, to je znak da je insan gotov. Kada govorimo o ahiretu. Kada srce njegove postane crno od grijeha, tačka po tačka, gotovo za njega lijeka više nema. Osim da se pokaje iskreno Allah subhanahu wa ta'ala. Efe la yetedebberun al Qur'ane em ala kulubin afqahu. Efe la yetedebberun al Qur'ane em ala kulubin akfaluha. Zašto kaže ne razmisle o Kur'anu? Ili su kaže na njihovim srcima akfal. Katanzi. Zaključan. Razmišljanje jeste gdje? U srcu. Razum dolazi gdje? U srcu. Braćo, kada Ibrahim alejhi selam između ostaloga kaže Allahu ala, nemoj me, kaže, učiniti osramoćenim i ponizenim jevme i ba'athun, na sudnjem danu. Nemojmo činiti poniženim i osramoćenim na sudnjem danu. Danu
kada neće koristiti insanu ništa. Na danu kada će neće koristiti ni imetak, niti će koristiti šta? Sinovi. Illa men et Allah bi qalbin salim. Osim, kaže, koristit će onome koji dođe Allahu Đelešanu sa srcem koji je šta? Salim. Srce salim. Kad islamski učenjaci govore, salim jeste zdravo. Čisto. Odnosno, kažu, zdravo i čisto od pokvarenosti, od griješenja, od kufra, od širka, od bidata, od svega. Kada insan sad sve ovo uzme u obzir, braćo, nema sumnja, se treba da zapita gdje je moje srce od svega toga? Gdje je moje srce? Gdje je moje srce koje je isprljano i grijesima, i libetom, i širenjem onoga što... Da ne govorimo o drugim stvarima. Sve tačke na njemu, sve tačke na njemu, sve tačke na njemu. Kad se kajemo, kajemo se koda... Kako se kajemo? Neozbiljno se kajem. Je li tako ili nije tako? Da se kaješ istinski, osjetilo bi to srce šta? Novi život i novu snagu i energiju. Međutim, insan kad se kaje, kao da traži nešto što nema potrebe za ti. Jedan šehova je znao govoriti, kaže, šta je sa ljudima, subhanallah il adim, da su nemani čak i u svojim dovama. Jest vallaj, kaže, dođe i kaže, imitira. Ljudi, čovjek kaže, konta, šta da dovim? Sve mi u redu, posao imam, plata dolazi, žena dobro, djeca dobro, a digu ruke, djeca, konta, djeca, sve dobro. A dobro, još malo pa će se oženiti i ovaj, udaće mi se ta. Razumijete, nema potrebe kada dovim. Ja še, znao, vidio sam mnogo šehova kako on nam govori. Šta da dobim, kaže? Zašto? Zato što smo postali nemari čak i svojim dovama. Ako neko pitanje, kaže?